Subjekti koji koriste javna sredstva iz budžeta Republike Srbije napravili su greške i razne nepravilnosti koje su 2017. koštale državu 217 milijardi dinara. Javni dug Srbije 1. oktobra 2018. prema rečima direktora Državne revizorske institucije Duška Pejovića iznosio je 58,69% BDP-a, dok Zakon o budžetskom sistemu ograničava taj dug na 45%. S druge strane, Pejović je dodao da je revizijom finansijskih izveštaja kod 119 subjekata, čije su javne nabavke vredele 3,14 milijardi dinara, utvrđeno da kod 12% tih nabavki postoje nepravilnosti. Najveći ili najteži osnov su zaključeni ugovori bez provedenih postupaka javne nabavke. Dakle, imamo da se nabavka vrši, usluge, robe, radovi, a da postupak nije niti planiran, niti sproveden, a nabavljeno. I to je 858 miliona i skrećemo pažnju na ovakav način i državnim organima da se sankcioniše na adekvatni način ovakva pojava koja je zaista u posljednje vrijeme stalno prisutna. Pejović je naglasio da se najveće nepravilnosti između ostalog dešavaju zbog loše interne kontrole, isplaćivanja većih zarada bez pravnog osnova i popravki puteva pred izbore bez validne dokumentacije. On je dodao da je zbog nepravilnosti obračuna rashoda za zaposlene isplaćeno 1,44 milijarde dinara više od dozvoljenog. Više isplaćeno, to smo naveli, 779 miliona dinara. Bez pravnog osnova za plate isplaćeno 366 miliona, skraćeno radno vrijeme i sve ovo prekovremeni broj zaposleni, nepravilan obračun i ostale nepravilnosti čine ovaj ukupan iznos. Državna revizorska institucija je tokom prošle godine podnela 289 prijava protiv 157 odgovornih lica, 242 zahteva za pokretanje prekršajnog postupka, 26 prijava za privredni prestup i 21 krivičnu prijavu. Ostaje da se vidi da li će pravosuđe ovog puta odreagovati na izveštaj najvažnije revizorske institucije u Srbiji i pokrenuti postupke protiv svih lica koji su zloupotrebili novac iz državnog budžeta. Za Slobodnu televiziju, Dragan Todorović.